Pratite Dnevnik, radio televizije Novi Pazar. Prema najnovim podacima, pored ranijih 5 slučajeva obolelih od tuberkuloze, otkrivena su još 2 lica obolela od ove bolesti, dok još 5 je na observaciji. Obavestio nas je direktor Zavoda za javno zdravlje Novi Pazar, dr. Šefadil Spahić. Kako bi bili što efikasniji u borbi sa tuberkulozom, danas su imali radni sastanak sa predstavnicima Instituta za javno zdravlje Srbije. Od ukupno 299 učenika treće godine gimnazije u Novom Pazaru, među čijim vršnjacima je i otkrivena tuberkuloza. Do sada je radi prvovremene reakcije pregledano 286 učenika, dok će još 13 preostalih biti pregledano tokom sutrašnjeg dana. O trenutnom broju obolelih na teritoriji koju svojim delovanjem pokriva Zavod za javno zdravlje iz Novog Pazara, obavestio nas je direktor ove ustanove. Raspolažemo sljedećim podacima. Znači, dijagnostikovano je 7, tuberkuloza je dijagnostikovana kod 7 lica i imamo observiranih još 5. Znači, sve ukupno to je 12 lica iz gimnazije u Novom Pazaru. Upravo povodom pojave tuberkuloze danas je u Zavodu za javno zdravlje održan radni sastanak, kome su prisustvovali koordinator za tuberkulozu pri Ministarstvu zdravlja, dr. Maja Stošić, član tima za borbu protiv tuberkuloze, profesor Lidija Simić i direktor Instituta za javno zdravlje, profesor Dragan Ilić. Naš cilj je bio da ovde zajedno sa kolegama u Novom Pazaru i zajedno sa ostalim uključenim u ovaj proces sagledamo šta je to do sada urađeno i da prosto zajedno podelimo ove informacije i u stvari najvažnije se dogovorimo kako i šta se planira za dalje. Ono što je činjenica to je da je od pojave ovih prvih inicijalnih slučajeva do danas ovde urađeno zaista puno, da je zdravstvena služba nastojala da u granicama dozvoljivih kapaciteta i u ljudstvu i u opremi uradi maksimalno što je moguće kako bi se pre svega utvrdio okvir onoga što se dešava. Mi tuberkulozu imamo, tuberkuloza nije bolest koja je iskorenjena. Ono što je srećna okolnost, da tako kažem, ili pozitivna okolnost za celu Srbiju, to je da mi imamo u posljednjih 10 godina smanjivanje, značajno smanjivanje broja novoobolelih od tuberkuloze, ali takođe imamo i odgovarajuće lokacije gde tuberkuloza i dalje predstavlja jedan značajan problem. Jedno od takvih sredina jeste i ova sredina koja u proseku u ovim godinama koji su iza nas je imala negde između 40 i 50 novo otkrivenih slučajeva na godišnjem nivou. Ocena sa današnjeg sastanka je da Zavod za javno zdravlje preuzima sve mere kako bi zaštitio stanovništvo od širenja tuberkuloze. Profesor Ilić kaže i da su naši lekari izuzetno dobro edukovani i da su spremni da se bore sa tuberkulozom. Da se pomogne i sa nivoa naravno Republike, da se ovde i u kapacitetu vezanom za kadrove, a posebno u mogućnosti da se eventualno uključe neki novi kapaciteti vezani za lakšu dostupnost pregleda svih onih kojima je taj pregled neophodan. Ocena sa današnjeg sastanka je da Zavod za javno zdravlje preuzima sve mere kako bi zaštitio stanovništvo od širenja tuberkuloze. Profesor Ilić kaže i da su naši lekari izuzetno dobro edukovani i spremni da se bore sa ovom bolešću, ali i da će im pružiti svu neophodnu pomoć.